Drina je rijeka u istočnoj Bosni i Hercegovini koja svojim donjim tokom čini prirodnu granicu između Bosne i Hercegovine i Srbije. Spajanjem crnogorskih rijeka Tare i Pive na Šćepan polju nastaje rijeka Drina. Nedugo nakon svog nastajanja na Šćepan polju Drina ulazi u Bosnu i Hercegovinu. Ovaj dio BiH također je dobio svoje ime prema toj rijeci Gornje Podrinje. Prolazeći kroz Foču, Goražde i Višegrad u rijeku Drinu se uliva više manjih i većih rijeka. Istorijski gledano, rijeka Drina je ovdje bila prepuna brzaka i prolazila je kroz kanjone i klisure, što se izmijenilo izgradnjom hidrocentrala u Višegradu i Bajnoj Bašti. Vodni režim rijeke Drina pripada tipičnim režimima tipa snijeg, kiša, sa primarnim vrhuncem vodostaja u aprilu i sekundarnim u decembru. Veći dio toka protiče kroz planine, dok je cijel gornji tok u visokim planinama Dinarida, što dovodi do toga da jake padavine i topljenje snijega dovode do velikih protoka. Riječni pad na dužini od oko 500 km iznosi 2000 metara, izvor je na oko 2000 metara nadmorske visine, ušće na oko 80 metara. Pored Tare i Pive je rijeka Lim je najznačajnija pritoka. Ukupna površina sliva je 19.926 km2. Sa srednjim protokom od 395 metara kubnih u sekundi na ušću, Drina je vodom najbogatija pritoka Save. Drina je prije izgradnje riječnih brana bila poznata po povremeno ekstremno visokom nivou voda. Dana 27. marta 1896. jake padavine koje su se kombinovale sa snijegom koji se topi podigle su protok vode u srednjem toku do 9.500 metara kubnih u sekundi. Poređenja radi, prosječan protok Dunava kod Beograda je 5.600 metara kubnih u sekundi. Voda je odnijela više naselja, tadašnji maksimalni nivo vodostaja od 16 metara je rijetkost u svijetu, osim u tropskim krajevima. Tada je, na primjer, bio potpuno potopljen stari most u Višegradu. Od spajanja Tare i Pive do ušća, tok Drine je dug 346 km. Visoka koncentracija rastvorenog krečnjaka dovodi do toga da vode Drine imaju karakterističnu zelenu boju. Opština Foča se nalazi u jugoistočnom dijelu Bosne i Hercegovine i Republike Srpske sa površinom od 1115 km2. Opština Foča spada u red najvećih opština u Republici Srpskoj i BiH. Istočna i južna granica opštine predstavljaju ujedno i granicu sa Crnom Gorom, na sjeveroistoku opština graniči sa opštinom Čajniče, na sjeveru sa opštinama Foča, Ustikolina i Goražde u Federaciji BiH, na zapadu sa opštinom Kalinovik i na jugozapadu sa opštinom Gacko. Duga, bogata i zanimljiva je kronika istorijskih zbivanja vezanih za Foču i njenu okolinu. Pisani dokumenti govore da je ovaj grad sa razvijenom trgovinom postojao još 1368. godine i da je kroz njega prolazio karavanski Dubrovački put, povezujući Jadran sa sjeverom zemlje. Foča je i univerzitetski grad. Pored medicinskog fakulteta u Foči se nalazi i pravoslavni bogoslovski fakultet Sveti Vasilij Ostroški. Sjedište je i Planinarskog saveza Republike Srpske. U Foči se nalazi pravoslavna crkva Svetog oca Nikolaja. Foča je danas opština u kojoj živi više od 26.000 stanovnika. Najviše stanovnika je u gradu, oko 15.000. U poratnom periodu Foča se razvila u značajan obrazovni i zdravstveni centar. Tu je i srednja bogoslovska škola Svetog Petra Dabrobosanskog, srednjoškolski centar, dvije gradske osnovne škole, kao i klinički centar u Foči, koji je nastavna baza medicinskog fakulteta i ustanova koja građanima Gornjeg Podrinja pruža visok nivo zdravstvene zaštite. Foča je smještena na nadmorskoj visini između 400 metara kanjonske doline, riječne kotline i polja i 2386 metara planinska bila i površi. Foča je po svim osobinama istorijskim, geografskim, etničkim, kulturnim, jezičkim i drugim areal hercegovački, jer se prostire na mnogo većem prostoru stare Hercegovine. Od kulturnih ustanova u gradu se nalaze gradska biblioteka sa fondom preko 70.000 knjiga, Centar za kulturu i informisanje, muzej arhiv, gradsko pozorište, a aktivna su i različita kulturna društva i udruženja. Kao jedino informativno glasilo u opštini djeluje Radio Foča. U privrednom razvoju opština Foča najveće mogućnosti ima u turizmu i hidropotencijalu. Sport na području Fočanske opštine zastupljen je kroz rad više klubova koji okupljaju mlade.
U opštini Foča nalazi se najviši vrh Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, planina Maglić 2386 metara, čiji pojedini dijelovi pripadaju najvišem planinskom području u Republici Srpskoj i BiH, od čega nekoliko visova premašuje 2000 metara nadmorske visine. Jedinom prašumom u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini i najvećom u Evropi, Perućicom, koja se nalazi u okviru Nacionalnog parka Sutjeska, gdje se u još uvijek netaknutom rezervatu prirode nalaze najveći evropski uzorci jele 63 metra, te kapitalni primjerci bukve, kao i zasigurno najljepši vodopad u BiH, Skakavac, omeđen uz jugoistoka jedinstvenim kanjonom rijeke Tare, po dubini najvećim u Evropi i drugim u svijetu, odmah iza Velikog kanjona u Sjedinjenim Američkim Državama. Većim brojem prirodnih planinskih jezera i velikim brojem još uvijek nezagađenih riječnih tokova, što je utjecalo na činjenicu da postane omiljeno okupljalište poklonika splavarenja i raftinga, planinarenja, lova i ribolova i onih koji uživaju u netaknutim prirodnim ljepotama. U ovom preostalom otoku iskonske prirode živi svakolik svijet flore i faune, pa je zbog toga proglašen strogo zaštićenim rezervatom. Vlade Republika Srpske i Srbije sa predsjednicima vlada Radovanom Viškovićem i Janom Brnabić na čelu održali su 17. maja 2021. godine u istočnom Sarajevu 11. zajedničku sjednicu. Nakon sjednice objavljeno je da će se u narednom periodu realizovati projekti vrijedni više od 1,6 milijardi konvertibilnih maraka. Taj plan podrazumiva gradnju hidroelektrana iz sistema Gornja Drina, autoputa od Sremske Rače do Bijeljine, što će Srbija pomoći sa 100 miliona evra, kao i izgradnja aerodroma u Trebinju i zajednička gradnja spomen kompleksa stradanja srpskog naroda Gradina Jasenovac, te realizaciju nekih projekata iz oblasti obrazovanja. Hidroenergetski sistem Gornja Drina sa hidroelektranama Buk Bijela, Foča i Paunci vrijedan je 520 miliona evra i proizvodit će oko 700 miliona kWh električne energije godišnje. Koliko je važan ovaj projekat baš u ovom trenutku vidi se iz posljedica koje proističu iz tekuće energetske krize u svijetu. Hidroelektrana Buk Bijela, kako je planirano, bit će prva od 3 hidroelektrane hidroenergetskog sistema Gornja Drina. Izgradnju hidroelektrane Buk Bijela zajedno će finansirati Elektroprivrede Srbije i Srpske u iznosu, kako je ranije najavio ministar energetike Srpske Petar Đokić, oko 220 miliona evra. Na početnih 30 km toka Drine na području opštine Foča planirana je izgradnja 3 hidroelektrane. Nakon izgradnje hidroelektrane Buk Bijela, koja bi trebalo da traje 5 godina, nizvodno od nje gradit će se i hidroelektrane Foča i Paunci. Na realizaciju ovog strateški važnog infrastrukturnog projekta hidroelektrana Buk Bijela sa 57 metara visokom betonskom gravitacionom branom, koja ima najveću instalisanu snagu u 93,52 MW i očekivanu godišnju proizvodnju od 332 GWh, čekalo se punih 50 godina. Ovo je najznačajniji i najatraktivniji hidroenergetski objekat gornjeg toka Drine, koji ima dugi istorijat projektovanja od 1965. godine. Idejni projekat je završen davne 1970. godine prošlog vijeka, kada je završena i eksproprijacija zemljišta. Ipak, konačni poduhvat zbog brojnih poteškoća preduzele su tek Republika Srpska i Republika Srbija. Hidroelektrana Buk Bijela će, kao čelna elektrana sa stanovišta veličine akumulacije, instalisane snage i prosječne proizvodnje, biti najveća elektrana na rijeci Drini uzvodno od Višegrada, te postojećim naseljima i infrastrukturom. Uz poštovanje osnovnog principa, maksimalno korišćenje potencijala, očuvanja postojeće infrastrukture, geološko-tehničkih i hidrogeoloških uslova, izabrana je mikrolokacija 335 km uzvodno od ušća u rijeku Savu, odnosno 9 km uzvodno od grada Foča. Instalisana snaga hidroelektrane je prilagođena potrebama elektroenergetskog sistema u koji se ovaj objekat uklapa. Hidroelektrana Buk Bijela je najznačajniji i najatraktivniji hidroenergetski objekat gornjeg toka Drine, koja ima dugi istorijat projektovanja. 1965. godine, nakon donošenja odluke o gradnji uzvodne hidroelektrane Piva na rijeci Pivi, usvojena je kvota uspora hidroelektrane Buk Bijela 500 metara nadmorske visine. Idejni projekat hidroelektrane Buk Bijela završen je 1970. godine.
Nakon toga izvedeni su istražni radovi te glavni projekti otpočnih tunela po kojima je 1974. godine počelo izvođenje radova. Radovi su finansirani sredstvima iz odobrenog kredita Međunarodne banke za obnovu i razvoj 1976. godine, međutim gradnja je prekinuta zbog nerešenih odnosa sa Republikom Crnom Gorom, indukovanih prije svega pitanjem zaštite rijeke Tare. Osim hidroelektrane Buk Bijela, preduzeće je u proteklom periodu finansiralo i izradu projektne i druge investiciono-tehničke dokumentacije za hidroenergetske objekte na Gornjoj Drini, sve sa ciljem buduće gradnje i optimalnog iskorištenja hidroenergetskog potencijala rijeka Drine i Lima. Prema vodoprivrednim uslovima, završni rad hidroelektrane Buk Bijela, a u cilju ograničenja denivelacije vode rijeke Drine kroz grad Foča i nizvodna naselja, neophodno je formiranje kompenzacionog bazena između hidroelektrane Buk Bijela i grada Foče zapremene 7,6 puta 10/6 metara kubnih. Zbog toga je potrebno prije puštanja u pogon hidroelektrane Buk Bijela omogućiti akumuliranje navedene količine vode. Uz poštovanje topografskih, geološko-tehničkih, hidrogeoloških i urbanističkih uslova, odabran je pregradni profil u mjestu Tabaci 8,5 km nizvodno od hidroelektrane Buk Bijela, odnosno 500 metara uzvodno od grada Foče. Prema revidovanom i usvojenom projektu, brana hidroelektrana Foča je betonska gravitaciona brana građevinske visine 40 metara. Za korišćenje hidroenergetskog potencijala rijeke Drine nizvodno od hidroelektrane Foča uz poštovanje topografskih, geoloških, geotehničkih i hidrogeoloških uslova te maksimalno moguće očuvanje postojeće infrastrukture i uz maksimalno korišćenje raspoloživog pada, odabran je pregradni profil Paunci. Predsjednici vlada Republike Srpske i Srbije Radovan Višković i Ana Brnabić 17. maja 2021. godine položili su kamen temeljac za hidroelektranu Buk Bijela na Drini, čime je ozvaničen početak gradnje ovog projekta. Ovim činom ozvaničen je početak gradnje visoko profitabilne fabrike struje, na što se čekalo duže od pola vijeka. Danas je teško ovdje govoriti. Znate zašto? Zato što sam ovaj projekat živio i doživljavam ga danas kao nešto najznačajnije za Republiku Srpsku i za Srbiju. Ali zahvaljujući ovim ljudima koji su danas ovdje sa nama, došli smo u poziciju da čekamo više od 60 i nešto godina da krenemo u realizaciju ovog projekta. I danas, nakon 60 i više godina, žele da nam ospore ovaj projekt. Samo zato što ga radimo sa Srbijom. Mi smo krenuli u pripreme radove i u izgradnju hidroelektrane Buk Bijela i ja se zaista nadam da bilo kakve politički razlozi neće zaustaviti tu izgradnju. Zato što je sada nama svima najbitnije i pitanje broj 1 danas, a tek će biti u budućnosti, jeste energetika. Sve što zajedno možemo dodatno da izgradimo, da dobijemo dodatnu električnu energiju za naše ljude i privredu, kad kažem naše, mislim svih u regionu, zlata je vredno. Izgradnjom energetskih objekata na gornjem toku rijeke Drine, to su 3 hidroelektrane Buk Bijela, Foča i Paunci, one su negdje u zbiru instalisane snage oko 200 MW. Mi time dobijamo nove količine zelene energije, što se uklapa u ukupnu energetsku politiku Evrope, koja promoviše i proizvodnju i potrošnju energije koja se dobija iz obnovljivih izvora. Zahvaljujući ne jednom, nego slivu više rijeka u Republici Srpskoj, mi smo u stanju da u narednim godinama izgradimo nove energetske objekte. Hidroenergetski potencijal rijeke Drine je izuzetno moćan i
od posebne važnosti ne samo za Republiku Srpsku, BiH, nego i za Srbiju, ali i za Evropu, jer se ovde na ovom području, kao rijetko kom drugom području Evrope, mogu izgraditi takvi energetski objekti, tako velike snage. To je Gornja Drina, Srednja Drina i Donja Drina. Ali u ovom trenutku od posebnog značaja da su dvije elektroprivrede kao partnerske kompanije, Elektroprivreda Republike Srpske i Srbije, donijele odluku i pristupile zajedničkoj izgradnji hidroelektrane Buk Bijela u namjeri da posle toga nastave razvijati i izgraditi projekat Foča i Pavunci. To su dvije elektrane po 44 MW instalisane snage. Za obje republike i za dvije elektroprivrede će to biti značajno, će dobiti nove količine zelene energije, dobit će nove investicije, to će biti važno i za nas i za Srbiju jer će povećati ukupnu vrijednost bruto domaćeg proizvoda. U periodu izgradnje bit će angažovan veliki broj kompanija i radnika koji će biti partneri u projektu i sa područja Republike Srpske i Srbije, što nam je također cilj. Također, vrijednost tih investicija, kao što već rekoh, samo hidroelektrane Buk Bijela će biti negdje oko 200 miliona eura. To je od posebne važnosti za svaku državu tako velika investicija. Dalje, mi ćemo kroz proizvodnju nove energije koju ćemo dobiti sa tog područja imati posle toga kvalitetne prihode, jer vjerujemo da će u periodu kada se elektrana završi imati veću cijenu električne energije nego što je ona trenutno. Također, mi ćemo kroz ovu investiciju osposobiti neke domaće kompanije koje mogu biti partneri ili nosioci izgradnje nekih novih energetskih objekata na našim područjima. Također imat ćemo kontinuirano kvalitetne prihode od koncesijnih naknada nakon što se objekti završe, a u periodu izgradnje naravno da ćemo imati prihode po osnovu poreza i doprinosa koji će se uplaćivati u vrijeme izgradnje ovih objekata. I mislim da je to najbolji način kako dvije odgovorne kompanije mogu da rade i da sarađuju. Ono što nekome predstavlja problem, zašto kompanije iz Republike Srpske i Srbije? Pa zato što su one željele, što su bile spremne da rade zajedno. Mi smo imali u nekom ranijem vremenu inicijativu od nekih drugih, ali nikada nisu bili spremni da idu do kraja i da krenu u realizaciju toga projekta, a mi smo kao Republika bili spremni da im u tom smislu omogućimo da rade. I mi smo planirali da pokažemo da regionalno povezivanje, u stvari regionalno povezivanje za dobrobit svih građana i građanki celog regiona, a ne samo ljudi koji žive sa one i ove strane Drine. U stvari Drina je reka koja je reka svih nas i reka koja nas spaja i nikad da nas ne razdvaja i zato je ovaj današnji dan zaista istorijski dan. Da ne govorimo o decenijama pre u kojima se govorilo o Buk Bijeloj. Mi danas počinjemo radove, završit ćemo pre roka, kako to često volimo da kažemo, ali ćemo i uspjeti u tome i pokazati u stvari šta znači zajednički rad i efikasnost. Ponosna sam na rad sa Ministarstvom Republike Srpske, ponosna sam na sve ove ljude koji su se svih ovih meseci borili da danas možemo da počnemo i da pokažemo da počinjemo pripremne radove za Buk Bijelu i zaista duboko verujem da ovo neće biti jedina hidroelektrana koju ćemo raditi, radit ćemo mi i ove druge dve, radit ćemo i na nekim drugim objektima i pokazati da u stvari infrastrukturno povezivanje, bilo da je energetsko ili saobraćajno, jeste u stvari najvažnije za budući privredni rast i razvoj. Moram da istaknem da je to zaista višedecenijski nedosanjani san svih fočaka koji su od 70. i 60. godina prošlog vijeka sanjali te hidroelektrane na Drini, odnosno Buk Bijelu. To je sada sistem od 3 elektrane. Zaista mislim da su benefiti ogromni kako za našu lokalnu zajednicu, tako i za Republiku Srpsku, a i čitav region. Svi smo svedoci sadašnje energetske krize i koliko je ta, ajde kažem, energija jako bitna i proizvodnja električne energije, samostalnost u tom smislu koja u suštini znači dalje lančano neke reakcije, jer poskupljenje energenata nosi sa sobom neke druge stvari i svi smo danas svedoci uslijed ove krize svjetske šta to dalje prouzrokuje. Što se tiče benefita za opštinu Foča, tu prije svega u samom postupku gradnje, evo i sada u pripremnim radovima imamo više tih aspekata, prije svega zapošljavamo svu građevinsku operativu s područja opštine Foča. Mi trenutno na gradilištu imamo preko 50 ljudi koji aktivno rade na radovima, plus podizvođači u elektrofazama, vodovodnim i svim ostalim fazama. Ono što je zaista impozantno da je u samom pripremnom postupku izgrađeno preko 10.000 metara kvadratnih smještajnih kapaciteta za ljude koji će biti tu na samom izvođenju radova prilikom gradnje jedne od elektrana.
Jedna od elektrana direktno će, kažem, donositi u budžet opštine Foča od 1.500.000 konvertibilnih maraka do 1.700.000 prema procjenama. To su sredstva koja nama trebaju i koja su nam neophodna za lokalne puteve, za razvoj turizma koji zaista je trenutno neiskorišten na prostoru naše opštine, za mnoge druge stvari, za isplatu stipendija, socijalnih kategorija i svega ostalog. Mislim da je to dodatni zamajac razvoju naše opštine i prilivu budžeta. Drugi aspekt je zapošljavanje preko 100 ljudi na svih profila pri samom startu i otvaranju hidroelektrane Gornja Drina, i to je 100 porodica koji će ostati ne samo na prostoru opštine Foča, nego na ovoj regiji, a svi smo svjedoci zadnjih godina da ljudi masovno migriraju putem zapada i zapadnih zemalja. Dakle, mislim da će to na neki način dati nadu mladim ljudima i porodicama da ostaju ovdje, da ovdje ima nade, a siguran sam da ima. Treći benefit je da u postupku samoj gradnje indirektno će osjetiti benefit svi naši ugostitelji, restorani, privrednici, ljudi koji prosto su vezani na neki način sa ljudima koji rade pri samoj izgradnji elektrane i pripremnim radovima, a i generalno putna infrastruktura koja je u jako lošem stanju i koja je čekala ovaj projekat, mislim da konačno kreće u fazu realizacije. Tu prije svega mislim na putne komunikacije Brod na Drini, Šćepan polje i odvojak prema Nacionalnom parku Sutjeska i Tijentištu. Tu mi dodatno vidimo našu razvojnu šansu u smislu razvoja turizma. Malo čas sam pomenuo. Naša vlada je u prošloj godini proglasila park prirode Tara, gdje smo čitav kanjon rijeke Tare, rafting i plato sela iznad kanjona Tare zaštitili. U tom dijelu ćemo imati uvezan Nacionalni park Sutjeska kao biser ovog dijela Evrope i proglašeni park prirode Tara u faktički 15 minuta vožnje mostom preko rijeke Drine. To je naša razvojna šansa uz naravno energetski sektor i naše fakultete, jer je Foča i, mogu samo da kažem, univerzitetski centar, nadaleko čuveni poznati naš medicinski i bogoslovski fakultet su nešto čime se zaista ponosimo i ja kao načelnik i stanovnik ovog grada. Dublje značenje ovakvih projekata je sadržano u tome da će doprinijeti ukupnom ekonomskom rastu i razvoju država čije nacionalne kompanije realizuju takve projekte. Drugo, za nas može da ima neku političku dimenziju to što, evo još jednom pokazujemo sposobnost da imamo kompanije koje mogu biti dobri partneri i koje, da kažem, u jednom neposrednom partnerskom odnosu 50-50, su u stanju da realizuju takve projekte. To dokazuje vrijednost naših kompanija. One su danas nosioci toga projekta, a mogu sutra biti nosioci nekih drugih projekata. Dakle, svaki projekat stvara mogućnost sticanja novog iskustva koje može biti dragocjeno u nekim budućim projektima i nekim budućim energetskim fazama. Kad kažem energetski, mislim na faze razvoja energetskih politika koji će se sigurno razvijati i koncipirati na nekim drugim principima u budućnosti. I za Republiku Srpsku i za Srbiju, gdje u osnovi je jedan narod dominantan na području te dvije republike, je veoma važno da na taj način simbolizuju i spremnost na zajednički rad i doprinos ukupnom rastu i razvoju naših republika. Za nas sve ovdje u Republici Srpskoj, Srbija je majka, mi smo ponosni, mi volimo Srbiju, volimo naš narod tamo, uvijek ćemo to isticati, uvijek smo to isticali. Mislim generalno što se tiče odnosa trenutnih Republike Srpske i Srbije, mislim da su na nekom možda istorijskom maksimumu. To pokazuju konkretna dijela, ne samo riječi. U svakom mogućem segmentu i na svakom mogućem polju i kao što ste pomenuli, aerodrom u Trebinju, putne komunikacije prema Rači, prema Banja Luci, ovaj projekat energetskih kapaciteta na rijeci Drini. Zaista mislim da su to neke konkretne stvari gdje pokazuje rukovodstvo Srbije i Republike Srpske da žele da razvijaju te bratske veze i specijalne paralelne odnose, kao što naravno nam i pripada po međunarodnim sporazumima. Mi ne ugrožavamo ničije, mi želimo samo da iskoristimo ono što je naše. Opet napominjem da je energetika jedna jako značajna i dominantna tema u ovom dijelu i vremenskom periodu faktički. Mislim da to svi zajednički treba da iskoristimo, svi narodi na Balkanu, a zašto sprečavati Srbiju i Republiku Srpsku da to, ajde da kažem, razvijaju korak po korak svakom godinom sve više i više.
Hidroelektrana Buk Bijela je, kao što sam rekao, nedosanjani san svih voćaka. Ljudi su u početku bili skeptični prilikom same najave ovog projekta, da li će uopšte biti, da li je to opet neka priča koja je više puta ponavljana. Međutim, zaista ovom prilikom želim da se zahvalim i rukovodstvu Srbije i Republike Srpske što su konačno imali snage i odvažnosti da krenu u realizaciju ovog projekta koji će, siguran sam, doprinijeti razvoju i opštine Foča, čitave ove regije, istoka Republike Srpske i generalno Republike Srpske i Srbije i dodatno produbiti naše bratske odnose. Na gradilištu hidroelektrane Buk Bijela na Drini kod Foče u završnoj fazi je izgradnja gradilišnog naselja te upravne zgrade i prateće infrastrukture. Pripremni radovi na lijevoj obali Drine počeli su prošle godine i trebalo bi da budu završeni u junu iduće godine. Uz više objekata sa sobama i apartmanima, gradilišno naselje za više od 400 radnika koji će tu biti smješteni za vrijeme izgradnje hidroelektrane Buk Bijela imaće i veliki restoran, ambulantu, vešernicu i sportska igrališta. Upravna zgrada i zgrada za izvođača i nadzor grade se uzvodno od ove lokacije u neposrednoj blizini buduće brane. Osim objekata, grade se i pristupni putevi kao i vodovodni sistem za radničko naselje. Izvođač radova je preduzeće Sloga iz Kragujevca, a od ukupno 80 radnika, koliko ih je angažovano u pripremnoj fazi, 50 ih je iz Foče raznih profila. Nakon izbora i uvođenja izvođača radova, rok za izgradnju hidroelektrane Buk Bijela je 4 godine. Kada budu izgrađene, 3 hidroelektrane hidroenergetskog sistema Gornja Drina proizvodit će 355 gigačasova električne energije, što iznosi više od 150 miliona evra po sadašnjim tržišnim cijenama. Osim što će prema ocjeni struke biti jedna od najisplativijih fabrika struje u Evropi, od velikog značaja je opredjeljenje da je zajedno grade Elektroprivrede Srpske i Srbije, što predstavlja garant ekonomskom rastu i razvoju dvaju bratskih zemalja.